Od kada postoje avioni, avioindustrija i komercijalni transport putnika vazdušnom linijom, različite aviokompanije su uspostavile niz nevjerovatnih ruta sa izrazito dugim letovima. Otvaranje ovako dugih linija u mnogome doprinosi prije svega putnicima koji ne moraju da presjedaju između letova tokom puta ka dalekim destinacijama, a također poboljšava ugled aviokompanije i njenu poziciju među konkurencijom. Titula najdužeg leta avionom može biti dodijeljena iz više razloga. Najčešće se termin najduži let koristi kada se govori o udaljenosti, to jeste rastojanju između početnog i odredišnog aerodroma, ali također se može odnositi i na najduže vrijeme koje je avionu trebalo da preleti sa jedne na drugu destinaciju. Ipak, kada se govori o najdužim letovima, važno je razumjeti da je fizička udaljenost između dva grada konstantna i da se ne mijenja, dok je maršruta leta aviona podložna promjenama u zavisnosti od pravca i jačine vjetra, kao i ostalih vremenskih uslova. Također, mnoge aviokompanije izbjegavaju da lete iznad pojedinih država zbog političke situacije ili ratnog stanja. I veliki pozdrav svima, ja sam Juske, a u današnjem videu ćemo da pričamo o 5 najdužih letova na svijetu, to jeste pričat ćemo o letovima koji se odvijaju od tačke A do tačke B bez presjedanja. Iako na svijetu postoje letovi koji su fizički više udaljeni od ovih koje ću spominjati u videu, oni zahtijevaju presjedanje. Tako da u ovom videu pričamo o letovima koji se odvijaju, tako da kažem, u jednom cugu. A vi koji niste pretplaćeni na moj kanal, stisnite subscribe i uključite zvonce i neka ovaj video sakupi 3533 lajka. I da, to je to. Sada idemo na video. Uživajte! Kada uzmemo u obzir takozvanu razdaljinu velikog kruga, to jeste najkraću udaljenost između dvije tačke na zemljinoj sferi, najduži let je izvela kompanija Singapore Airlines 2004. na relaciji Singapur-New York. Tom prilikom avion je preletio 15.344 km, a letio je samo 130 km od sjevernog pola. Prilikom povratka iz New Yorka u Singapur, avion je letio drugom rutom i prešao je 16.600 km. Ista kompanija je 11. oktobra 2018. ponovo uvela kao redovnu liniju let na relaciji Singapur-New York, a avion je tokom tog putovanja prešao tačno 16.670 km i trajao je 18 sati i 45 minuta, što je novi rekord kada je u pitanju najduži let avionom ikada. Taj let je realizovan iznad Pacifika, a ne preko sjevernog pola, kako bi se uz mlazni pogon uštedilo vrijeme letenja i gorivo. Avion koji je saobraćao na ovoj dionici je Airbus A350-900ULR i ima kapacitet od 161 putnika. U stanju je da preleti 18.000 km, a rezervoar može da se napuni čak sa 165.000 litara goriva. Zanimljivo je da zbog mogućnosti upotrebe mlaznog pogona, let na relaciji Hong Kong-New York, kompanija Cathay Pacific također realizuje preko Tihog okeana. Tom rutom avion preleti oko 15.000 km, iako je takozvana razdaljina velikog kruga, to jeste najkraća udaljenost između dvije tačke na površini sfere, mjerena duž površine sfere oko 13.000 km. Kada su u pitanju najduži komercijalni letovi bez presjedanja, rekord drži već pomenuta singapurska kompanija i let od New Yorka do Singapura, a pored tog leta postoji još kompanija koje realizuju ultraduge prekookeanske letove. A ovo je lista 10 najdužih. Imate znači prvo Auckland Doha, taj let traje 18 sati i dug je 14.535 km. Tu je Perth London, dug 14.499 km i traje 17 sati i 20 minuta. Tu je let Auckland do Dubaja koji traje 17 sati i 15 minuta. Imamo tu i Los Angeles Singapur koji traje oko 16 sati i 20 minuta, a ostale letove vidite i sami. Da sad ne nabrajam, let od Houstona do Sidneja traje 17 sati i 30 minuta, onda od Dallasa do Sidneja 17 sati leta imate, pa od New Yorka do Manile oko 17 sati i 20 minuta, od San Francisca do Singapura također oko 17 sati, onda let
od Johannesburga do Atlante traje oko 16 sati i 30 minuta leta, te imamo let od Abu Dhabija do Los Angelesa, koji traje oko 16 sati i 45 minuta. Od 1943. pa do 1945. godine australijska kompanija Qantas organizovala je jednom nedjeljno let na relaciji Perth, koji se nalazi u Australiji, do Kogala Laguna u Šri Lanki. Razdaljina koju je avion prelazio iznosila je 5652 km, dok je za realizaciju tog leta bilo prosječno potrebno oko 28 sati. Jedan od letova na ovoj relaciji ostao je zabilježen kao rekordan kada je u pitanju vrijeme trajanja jednog komercijalnog leta, a iznosio je 32 sata i 9 minuta. Američka kompanija Trans World Airlines, koja je ugašena 2001. je 1. oktobra 1957. godine realizovala let na relaciji London-San Francisco uz pomoć moćnog aviona sa klipnim motorom. Avion je preletio razdaljinu od 8638 km, a za to mu je bilo potrebno 23 sata i 19 minuta. Početkom 60. godina izraelska El Al kompanija uz pomoć Boeinga 707-320 ostvarila je let od New Yorka do Tel Aviva, koji je trajao 9 sati i 33 minuta, a za to vrijeme avion je preletio 9137 km. Krajem iste dekade kompanija Aerolineas Argentinas ustanovila je let između Madrida i Buenos Airesa, a ove i ostale prekookeanske letove omogućio je i olakšao za realizaciju nastanak dvoprotočnih turbomlaznih motora koji su počeli masovno da se ugrađuju u avione. Let između španske i argentinske prestonice trajao je 12 sati i iznosio je 10.063 km. Aprila 1976. godine kompanija Pan American World Airways postavila je novi rekord kada je u pitanju dužina leta, 10.899 km na relaciji New York-Tokio. Ista kompanija je u decembru te godine ostvarila novi najduži let, a u pitanju je bila ruta Sydney-San Francisco, 11.937 preletenih kilometara. Početkom marta 2001. godine Continental Airlines je lansirala 12.980 km dug let na relaciji New York-Hong Kong, koji je letio Boeing 777. Trajanje leta iznosilo je 16 sati. Samo mjesec dana kasnije, kompanija United Airlines ostvarila je 11 km duži let od prethodnog rekorda, a letilo se od New Yorka do Hong Konga Boeingom 747-400. Juna 2004. godine Singapore Airlines kompanija organizovala je već pomenuti let Airbusom A340-500 na relaciji New York-Singapore. Inače, aviokompanija Qantas je najavila da će do 2025. uvesti najduži komercijalni let na svijetu, od Sidneja do Londona za 19 sati. Nakon 5 godina planiranja, kompanija je objavila da je naručila 12 Airbusovih aviona A350-1000 za letove do udaljenih gradova u sklopu projekta Project Sunrise. Ti letovi startovaće iz Sidneja do kraja 2025. a kasnije bi mogli da se prošire i na Melbourne. I to bi bilo to što se tiče ovog klipa, a sada što se tiče Instagram pozdrava, njih dobijaju Dario, Dušan, Przidže Stoki, Stefan K28, Matej Nikolić i Nirma Hasanić. Ako i vi želite pozdrav u nekom od narednih klipova, obavezno me zapratite na Instagramu.